الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Draga moja braćo, danas ćemo malo progovoriti koju onima kojima Allah će rješati zabranio dženeta. Kratko ćemo inšallah analizirati nekoliko ajeta, nekoliko haditha, da vidite koje su to kategorije ljudi koje su opisane da im Allah subhanahu wa ta'ala zabranio između ostaloga dženeta. Ono na čemu se složili svi islamski učenjaci jeste da židovi, kršćani i mušrici nikada neće ući u džennet. I to je shodno govor Allaha dželle šanuhu. I da će u džehennemu ostati zauvijek, halidine fiha. I nikada iz njega neće izaći. Međutim, da li među muslimanima koji sebe smatraju muslimanima ima onih kojim je Allah Đelešanu zabranio džennet zbog njihovih djela ili riječi? Ima. I opet shodno kuranskim tekstom ili shodno hadithima koji su došli od Allahoga poslanika sallallahu alaihi wa sallam. U svim nebeskim religijama je bilo da čovjek može da otpadne od svoje vjere. Kako kod židova, kako kod kršćana, tako i kod muslimana u islamu. Da čovjek zbog svoje riječi ili zbog svoga djela izađe iz okvira one vjere. To je bilo i kod židova. To je bilo kod kršćana. I naravno da to postoji u islamu također, postoji u islamu također. Da zbog određene riječi ili postupka više nisi musliman. I ako se insan ne pokaje od toga, umire kao nevjernik, umire kao nevjernik ili kao mušrik, umire kao nevjernik ili mušrik. Kaže Allah dželešanuhu, malo ćemo početi. Innal ladhina kazzabu bi ayatina wastakbaru anha لا تفتح لهم أبواب السماء ولا يدخلون الجنة. Kaže uzvišeni, oni koji budu poricali, smatrali lažnim ajete koji dolaze u Kur'anu ili govor poslanika sallallahu alaihi wa sallam, koji se vjerodostojno prenese, وَسْتَكْبَرُ عَنْهَا i prema tome se oholo ponesu. Šta ćeš ti meni govoriti? Ti mene da učiš? Neće im se, kaže, otvoriti nebeska vrata. وَلَا يَدْخُلُونَ الْجَنَّةِ niti će ući u džennet. حَتَّى يَلِجَ الْجَمَلُ فِي سَمِّ الْخِيَابِ Kaže, kao što ne može kamila da prođe kroz iglene uši, tako ne mogu ni oni da, tako ne mogu oni ni da uđu u džennet. Ovo po jednom kirajetu. Drugi kirajet, hatta jeliđel džumelu fi semil hijati. Kao što ne može brodsko uže da prođe kroz iglene uši. Brodsko uže. Džumel. Dva kirajeta po ovdje imate. Imate el džemel, to je deva ili kamila, imate el džumer. To je brodsko uže ili konopci na brodovima što budu, ko ruke ili ko noge. Može li proći takav konopac kroz iglene uši? Nema šanse. Takvi neće ući u džennet. Ne samo to. Niti će im se otvoriti prvo nebeska vrata, a kamo li tek da uđu u džennet? Ne može. U hadisu koji bilježi imamu Ahmed, وَكَذَلِكَ نَجْزِ الْمُجْرِمِينَ A mi, kaže, tako kažnjavom, pa se nije rekao Allah, odem kafirin, muđrimin, grešnike. Pa mnogi islamski učenjaci kažu, ovo je
Izraz koji su je potrijebio također ovdje ulaze ko? I oni koji sebe nazivaju muslimanima. Jer nije Allah rekao ovdje, وَكَذَلِكَ نَجْزِ الْكَافِرِينَ وَكَذَلِكَ نَجْزِ الْمُشْرِكِينَ kaže, وَكَذَلِكَ نَجْزِ الْمُجْرِمِينَ mi kaže, tako kažnjamo one koji su nepokorni Allahu. Dželešanu. Rivaj Bižma Mahmed u svojem muslimu sa vjerodostojnim lancem prenosilaca. Hadis je poduk. Ja ću samo jedne sažetke da uzmete da vidite o čemu se radi. Allahu poslanik sallallahu alejhi ve selleme je opisao između ostaloga čas ili momenat uzimanje duše iz čovječijeg tijela. Pa je opisao dušu koja je dobra i kako melek smrti uzima dušu i kako se sa njom penje i kako je dočekuju meleki i kako joj se otvaraju vrata nebesa. A zatim je opisao dušu koja je, šta? Habith. Koja je jako pokvarena i loša grešnička. Pa kaže između ostalog Allah postavi ga kad mu dođe melek smrti staće kod glave i kad bude rekao izlazi, u rivajetima razbježat će se po tijelu pa će biti čupana, kaže Allah postavi sa osvrme, kao što se čupa mokra vuna za češljom. Tako se čupa. I kad izađe, kaže Allah poslanik sa osreme, osjetit će se smrad te duše kao, odnosno, veći od smrada najveće lešine na dunjaluku. A zatim će biti ponesena ka nebesima, pa će meleci pitati kakva je to loša duša. Zbog čega? Zbog onoga što se osjeća i čuje od nje. Pa će biti zatraženo se otvore nebeska vrata, pa im se, šta, pa se nebeska vrata takoj duši neće otvoriti. Takvim dušama su nebeska vrata, šta, zatvorena. Jer kako kažu islamski učenjaci, džennet je iznad, a džehennem je nešto što je ispod. Ovaj je Edmiž Mamed u svome Musab i ostali sa vjerodostojnim lancem prenosilaca. Dakle, neće se duši koja bude poricala Allahove ajete i bude se oholila otvoriti vrata dženneta, nebeska vrata. Niti će ući u džennet kao što ne može da uđe, znači konopac uže brodsko, ono, debelo kroz iglene uši. Među muslimani imate dvije grupe ljudi koji između ostaloga mogu zauvijek ostati u džennemu. Jedna grupa ljudi jeste koja postanu nevjernici, a druga koja postanu mušrici. Inna Allahe la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma dun zalik. Kaže Allah dželešanu će oprostiti, neće oprostiti da mu se čini širk. A sve drugo će oprostiti što je ispod toga. Innehu men yushrik billahi faqad harrama Allahu alayhi al-jannah wa ma'wahu an-nar. Kaže onaj zaista koji bude počinio širk Allahu dželešanuhu, faqad harrama Allahu alayhi al-jannah. Pa njemu je Allah zabranio, haramom učinio da uđe u džennet. Ljudi psuju Allaha i opet klanjamo u dženazu. Hej. Ljudi ne klanjaju mi opet i da uklanjamo dženazu. فَقَدْ حَرَّمَ اللَّهُ عَلَيْهِ الْجَنَّةِ Allah mu je zabranio, haramom učinio džennet. وَمَهُنَا I njegovo prebivalište ili mjesto će da bude gdje? Vatra. وَمَا لِظَالِمِينَ مِنْ أَنْصَرَ A zaista tada neće biti pomoći nikakve za one koji su nepravdu i nasilje činili. A mi smo, kad se sjećamo, kad smo radili o tome, o nepravdi, rekli smo nepravdi, imate tri vrste, nepravda prema Allahu, nepravda prema samome sebi, nepravda prema Allahovim robovima. وَمَنْ يَرْتَدِدْ مِنْكُمْ عَنْ دِينِهِ فَيَمُتُ فَهُوَ كَافِرٌ فَيَمُتْ مَهُوَ كَافِرٌ Kaže, ko bude otpao od vas, od vjere Islama, otpao, postao murten, i umre, وَهُوَ كَافِرٌ A on je nevjernik. U Allaha جَلَّ شَانُهُ فَقَدْ حَبِطَتْ
ameluhu. Njemu su propala sva njegova djela. Ulaike alladine habita, ulaike alladine habita ameluhum. To su oni čija su djela šta? Propala. Ulaike ashabu narihum fiha khalidun, i oni su od oni koji će da budu za uvijek u džehennemskoj vatri. Ulaike alladine habitat a'malu fi dunya wal akhirah, ulaike ashabu narihum fiha khalidun. To su oni čija su djela propala i na ruku i na ahiretu, i oni će da budu za uvijek u džehennemskoj vatri. Bilježi Imam Bezzar u svome musnedu sa dobrim lancem prenosilaca. Ovaj rivajet dolazi preko Salman el-Farisija, gdje kaže Salman, čuo sam Allahu poslanika sallallahu alaihi wa sallam, gdje rekao, kale Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, ثلاثه لا يدخلون الجنه. Kaže trojica neće ući u džennet. Ovo se odnosi na koga? Na Allaha ili na nas? Na muslimane se ovo odnosi. Pa kaže šta? Ash-shejhu zani, starac koji se kurva. Starac koji čini blud. Starac koji čini zinaluk. Wal imamu el-kedzeb, i vođa koji je lažo. Vođa u političkim strukturama, vođa u vjerskim strukturama. A lažu mažu. Ja znam da, da su takvi vam poznati sa jedne i sa druge strane. Vela ailu el-mezhub. I kaže siroma, ali se on pravi da je bogataš. Siroma. Ali on se pravi kao da on veliki bogataš. Sa svojom pričom, ponašanjem i izgledom. U ovome kontekstu. Mene zanimaju ove dvije gore grupe ljudi. Pogledajte, braćo moja draga, kad islamski učenjaci govore o ovakvoj vrsti hadita koji dolaze, kažu, ovi haditi dolaze u smislu takozvanoga upozorenja da čovjek ne radi takva djela. Jeste me razumjeli? Oni kažu, nije to da će doslovno da završi u džennemu zauvijek i da neće nikad ući u džennet. Ovo je jedan od govora islamskih učenja. Međutim, drugi kažu šta? Ovo što je poslanik sallallahu alejhi ve selleme rekao jeste da su takvi ljudi u stvari šta? Neće od takvih ljudi biti od onih koji će da radi djela stanovnika dženeta i preselit će ako se ne budu pokajali na djelima stanovnika dženema. Starac bludnik. Starac, da mi oprosite, kurva. Ima ništa gore. Ostario čovjek, ženu imao ili više žena imao i ostario, i opet pored toga šta? Da to čini. Sve ti je Allah počasti dao, sve blagodati dao, dao da se oženio, dao da se stekao i tako da ti opet u starim danima. To činiš. Pa stoga kažu islamski učenjaci, takav čovjek ne može ugledati basiru upute i da radi djela stanovnika dženneta, nego samo tone, dok ne bude došao vakat da preseli na onome na čemu presele stanovnici džehennema. Vel imamul kedzeb, i kaže predvodnik, kode došla siratul mubalaga, takozvana predvodnik koji mnogo laže. Koji mnogo laže. Predvodiš muslimane, da li u ovome ili onome smislu, ali mnogo, mnogo lažeš. Ne ispunjavaš date riječi. Izvrćeš, prevrćeš, samo u svoju korist gledaš, u korist onoga koje je za tobom ili ispred tebe i tako dalje. Teško takvim ljudima. Takvi ljudi ne mogu, braćo, ugledati uputstvo Kur'ana i uputstvo haditha. Možeš se ibretit. On se tiko diplome, ali ne vidi svojim očima. Ne vidi svojim očima. Insan, mi smo govorili o tome, zašto ne može novotar da spozna uputu? Zbog čega?
Čovjek koji tone u novotarije, koji praktikuje iz dane nova, pa nova, pa treća, pa peta, pa sve. Zašto ne može da ugleda uputu? Zašto nije mu jedno samo da kaže šta kaže Allah, šta kaže poslanik, to zaradi? Zašto to ne može da uradi? Zbog debelih naklada, tereta kojeg je već natovario sebi na leđa zbog novotarija koje nosi. I braćo, kad uzmete jedno drvo, primjer samo da vam kažem, jedan drvo, osvijeste ga, sam malo nožem zarez napravite. Ožiljak mu napravi, taj ožiljak nestaje na drvetu ili ostavi. Zaraste, ali to, taj ožiljak uvijek ostaje. Ostaje, tako i ovaj. Pogotovo pitam stvari koje su u vjeri uvedene i nisu propisane Kur'anom niti hadithom. Niti došlo do iđma'a, ashaba i tako dalje. Bilježi ima muslim u svome sahihu rivajetu od Abdullah ibn Mas'uda. Gdje kaže Allahu poslanik sallallahu alaihi wa sallam la yadkhulu al-jannata man kana fi qalbihi mithqalu dharratin min kibrin. Neće, kaže, ući u džennet onaj koji bude u svome srcu imao mithqalu dharra. Mithqal je mjera u arapskom, koja se koristi kod Arapa, mithqal ima 4 nešto grama. Dharra je trun! Trun od ta 4 nešto grama, što bi rekli mi, atom jedan. Min kibrin. Oholosti u svome srcu da imaš. Oholosti. Je li svaka oholost u pitanju? Jok. Ovdje se radi o oholosti. Kada ti dođe govor Allaha i govor poslanika sallallahu alejhi ve sellem, ti se uzohoviš, pa neće da tako postupi. Zato što je došlo od Muje ili Hasan, nije mi došlo od moga komandanta. A došlo od moga komandanta, tamam da izmišljam, ja bi to uradio. Ali pošto dođe od Muje ili Hasan, od koji se govor kod mene ne usvaja, to odbacim. Iako je govor Allaha i govor poslanika, ali jesu na to sam. Teško ovakoj grupi ljudi. Braćo moja draga, ja znam za mnoge islamske učenjake koji iz ne znam kojih razloga, nakon što bi mu drugi islamski učenjaci plasirali dokaze Allahove knjige ili sunneta Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, ne bi to prihvatili. Znam za jednog koji je na jednoj konferencija gdje se govorilo o hidžabu žene muslimanke, koji je branio ovaj laki hidžab, ako se tako može da kaže, umro na toj konferenciji. Crkvu nazvao. Braneći šta? Slobodu žene, savremenost hidžaba i tako dalje. Kuda? Kuda? A kad smo već kod toga, bilježi imam Ahmed u svome musnedu. Hadisa koji je ocjenjen kao najmanju ruku Hasan dobar, kako je ocjenio Šajbar u opaskama na Musnad imama Ahmeda. Gdje kaže Allahu poslanik sallallahu alaihi wa sallam, sinfani min ummeti min ehlin nar. Sinfan min ummeti min ehlin nar. Dvije grupe ljudi su, kaže, u mome umetu koji su stanovnika vatre. Dvije grupe ljudi. Lem eraha ba'd. Ili lem erahum ba'd. Još ih, kaže, nisam vidio. Obratite sad na ove riječi. Još ih nisam vidio, nisam ih zapamtio. Vratit ćemo se malo kasnije na ovaj govor poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Lam arahum ba'd. Još ih, kaže, nisam vidio. Nisa'un kasiyatun 'ariyatun ma'ilatun mumammilatun. Kaže, žene koje su pokrivene ko biva šerijatski, ha? Pokrivene. Ne govori o otkrivenim ženama. Ženama koje su u minićima ili koje su u podkošuljama ili koje su u onim... Ne, govori o pokrivenim ženama. Muslimankama koju on tad još nije vidio. Jer u njegovom vremenu takvih nije bilo. Kasijatun arijatun.
pokrivena. Arijatun je šta znači? Gola. Je li tako? Nije tako? Gole. Takav izraz došao. Pokrivena gole. Ako se tako može da kaže. Zbog čega? Zbog ovoga što ćete da vidite sad. Mailatun, mumilatun. Evo ovaj izraz ovdje mene sada zanima. Po pitanju ova dva, ove dvije riječi kod islamskih učenjaka imate nekoliko govora. Jedno od tih govora kaže, jesu, to su one koji su nepokorne. Allah kaže, mako ne rade mako. To su one koji loše, koji rade nemoralne stvari sa muškarcima. Ha, a ima jedan izraz, među osnovu koji su tumači, kaže, to su one koji zanose sa svojim hodom, kada hodaju, zanose sa svojim tijelom, svojim bokovima, svojim kukovima, svojim ramenima itd. Ili ima takvih žena? Ili ima takvih danas koji su ko biva pokrivena tako rade? Četvrti govor kaže, to su one koji se pokrile, ali njihova, ona Arijat Kasijat kad govori tamo kaže pokrivene, ali kaže njihova odjeća je šta? Tijesna ili prozirna? Treći stav po pitanju gore Kasijat Arijat kaže jeste pokrivene, ali jedan dio tijela su otkrile u potpunosti. Danas imate šta? Ko biva ona se pokla vrat, ostavili baku podveže vrat gubu. Pokla se koga ovaj dio ovdje stavio, ostavili gubu. Još Minđuš je stavio 3 metra da se još vidi bolje i tako dalje. Sve je to opisan, kaže Allah poslanik, nisam to vidio svojim očima. Zatim šta kaže, la yadkhulna al-jannata, neće kad takve ući u džennet. Wala yajidna rihaha, neće kaže osjetiti njegov miris. Zamislite sada kad vi uzmete šarijatsko pokrivanje žene muslimanke u ovoj zemlji ovdje, kad bi sad stavio kogod, imate žena sada, imate neku komisiju, svaka žena sad, ne da se sredi, nego da ih fotografišu kako izašla. I šarijatska komisija, ne ova bosanska, neka druga stručna komisija dođe i kaže, jesu one po okviru šarijatskom obučenju ili nisu? Koliko procenata je bilo kako ne treba? Ja samo to, jok ala ruusihin emthalu, kaže na njihovim glavama, esnimetil ibili. Nalaze se, kaže emtharu, esnimetil ibili. Na njihovim glavama se, kaže, nalaze grbe poput deva. Vi kad prođete malo kroz Tuzlu i kroz Sarajevo, šta, ne znam ko mi je pričao, kaže, imaju sad onaj hidžab, kaže, ne znam koliko metara oko glave stavljaju, medrese koristi. Ja tako čuo, Allah, to ne znam koliko metara, kaže, uzmu pa nešto zavrči, pa da nešto ispadne. Ide sve jedno pod za drugim. Iako islamski učenjaci kažu, to su one koje, kaže, svoje repove stavljaju, ali imate mnogo što hoćete. Imate danas napravi turban kod je ona paša. Vidite, znači, hoda onaj po Sarajevu, ti bi rekao, muško, došao sultan neki iz Omana i hoda. U stvari radi se nekoj ženi koja savremen ima hijab. Hijab koji je opisan riječima Allahom poslanika sa ozorom da su od poslanika vatre. I da neće osjetiti miris dženeta, neće osjetiti. وَرِجَالٌ مَعْهُمْ أَسْيَاطُ A kaže također druga grupa ljudi, kaže, su muškarci koji sasvom imaju bičeve. كَأَذْنَبِ الْبَقَرِ Koji su poput repova od krava. يَضْرِبُونَ بِهَا النَّاسَ Sa kojim, kaže, udaraju ljude. Ha? Na koga se ovo asocira? Ko udara danas ljude sa nekim palicama? Svi znate ko to radi. U svim zemljama, arapski i muslimanci. Zašto? Kako? Vi imate sad jedan Egipat koji ima sada, prošlo kroz ove 4 godine kako je srušen ovaj sistem, došao na vojni udar bio, 100 i nešto hiljada ljudi prošlo kroz zatvore, bolan. Hej, zbog čega? Samo što kažu la ilaha illallah. Ko je stavio u zatvor? Došli na kometaži pa i potrpali u zatvor i policija sa pendrecima. Policija sa pendrecima. Onoga koji govori la ilaha illallah strpao se u zatvor, hoćeš u džennet? Mučiš u zatvoru, umiru ljudi u zatvoru, siluju se ženom muslima, hoćeš u džennet? Bilježi imam Ahmed u svome musnedu
Šeha Albani rahimahullah i ovaj hadis ocjenio sa dobrim. Ovaj hadis dolazi od Abdullah ibn Mas'uda gdje kaže Allah poslanik sallallahu alaihi wasallam thalathun la yadkhuluna al-jannata. Trojica kaže neće ući u džennet. وَلَا يَنْزُرُ اللَّهُ إِلَيْهِمْ يَوْمَ الْقِيَامَةِ Niti će Allah Đelešanu i pogledati na sudnjem danu. Ne znam neš, nema te vola nigdje. Ne znam te, si ne sto. الْعَاقُبِ وَالِدَيْهِ Prvi. Onaj koji je nepokoran, neposlušan prema svome ocu i prema svojoj majici. Braćo moja draga, vi se morate pitati pa kažete, ma ima čovjek, klanja pet vakata, ali on ne voli oca i majku, on njih šuta, udara, misli da će on umrijeti na tome da bude čisti mu vahid vjernik. To se varate. Ja dajem glavu da neće na tome umrijeti. Jer je nemoguće da Allah poslanik sa osanem nekom me kaže neće ući u džennet takav i takav, onaj koji ne pogleda svom ocu ili majci da on da poznam, uđe komu vahid pogne glavom putu i bude šehid. Osim ako se nije pokojao. Zašto je kaže Allah poslanik sa osanem hadis koji biđe vam Buhari? La yadkhulu al-jannata illa nafsun muslimatun. Neće kaže ući u džennet osim muslimanska predana Allahu dželešanu duša. Ovo kad se kaže nafsun muslimatun, da ne kaže neko musliman, ha, imaš muslimana koliko hoćeš. Lična karta musliman, čovjek piše. Jok, bibi. U hadisu došao hadis Buharije, hadis muslima, hadis Džibrila. Šta je islam kaže, šta أن تشهد أن لا إله إلا الله دا سيدلشيش دا نيما درغو بغا وسيم بجانس وسيم الله جل شان دا كناش نماز دا دا أنا دا يجزكا دا بسيش ميسيس نماز دا يجوا يشحج أوو يكو إما أوو يسوار وني مسلم باش وقت نيماش نيسي مسلم مناش دا يز ناچا الله بزاني سأسوار ساتي كوري زيدو إما ها؟ شتو مسلماني نيسو تاكي Zidovima čovjek, ne, dolazi obzir. Allah poslanik sam rekao, islam je takav i takav, ko bude imao to, to, to i to, on je musliman. Ko nema, ne može biti musliman. Prvo i drugo, ko nema, ne može biti musliman, sigurno. Bez ikakve sumnje. Zatim kaže, وَإِنَّ اللَّهَ لَيُؤَيِّدُ هَذَا دِينَ بِرَجُلِ الْفَاجِرِ Ova rivaja godnika koju smo navrli kaže i zaista će kaže Allah da pomogne ovu vjeru sa čovjekom pokvarenjakom i grešnikom. Mislite vi da će sad Allah Đelešanu da pomogne vjeru samo sa dobrim ljudima, da postoji samo dobri ljudi? Jo. Koliko je ljudi bilo i bit će uvijek koji su bili vojskovođa nisu bili na stepen učenjaka, ali su sa svojom sposobnošću pomogli vjeru u islam više nego su učenjaci sa svojim perima to učinili u određenim vremenima i prostorima. Zaista će kaže Allah da pomogne ovu vjeru sa čovjekom koji je grešnik. Dakle, vraćamo se na hadith onaj Abdullah ibn Mas'uda, onaj koji je nepokoran svome ocu i svojoj majici. Zatim kaže drugi, al mar'atu al mutarajjilatu, žena koja je ili djevojka koja je muškobanja. Sad imate kod islamskog učenjaka govora tu mnogo. Djevojka ili žena koja se druži sa muškarcima. Djevojka i žena koja dolazi na sjela gdje su muškarci. Djevojka i žena koja se oblači poput muškaraca. Djevojka i žena koja se šiša poput muškaraca. Odnosno želi da bude ko muškarac. Ili da bude sa muškarcima, druži se sa njima, ispija sa njima. U tređila isto kod je muško. Takva neće ući u džennet. والديوث يكاجي نيتش اوتشي وجنة ديوث الديوث يست اوناي كوي نيما لوبوموري برما سويوي جنسكوي تشيلاد سويوي جني سويم تشيلما اونو شتو نيغوي بلاستي شتو има контрол над ним svako od vas je onaj koji ima kontrol na svojoj ženi. Ne smije da žena ima kontrol na tobom. Pa da ona kaže ja ću kako ja hoću. Ja ću obući kako ja hoću. A ti ja digu eko samo singliš glavom. Ili čerka. Onda ja se vracu te upet. Ujutro. I kad izlazi u pantolicama, a ti ja digu samo gutaš kretu. Ovo je u tvojoj vlasti. Ovo se ne smije dogoditi kod tebe u kući. Ili pozis kući. Ali se događa ovo danas kod nas. Događa se. Šta je sa ocem? Otac se ništa ne pita.
Ništa se otac ne pita. Vidi svoju čerku kako odlazi u blud. Zna da odlazi u blud. Šta uradi? Još jedan ne para, 20 maraka, evo ti nek imaš da se provedeš. Vidi svoju čerku svojim očima kako se oblači, providno, kratko, crtava se čak spolni organ, ništa. Vidi svoju suprugu također kako se oblači. Ništa. De jud, ovo je de jud. Onaj koji nema ljubomore po pitanju svoje žene ili po pitanju svoje čerke. Onaj ko toga nema, neće ući u džennet. Jer čovjek da toga ima stalno bi bila prepirka sa ženom. Znaš šta je, ba, de, povedi malo računa, pa jedan put, pa dva put, pa tri put, pa pet put. Pa ili sa čerke, stalno koga se... Ali kad ti to već pustiš, olavlja na to, gotovo je. Ti si postao de jud. Onaj koji više ljubomore prema tome nema. Sodno riječima Allah, poslanika sallallahu alejhi ve sellem, takav neće ući u džennet. Zašto, braćo moja draga? Njegova žena, jel fesad, i meni i tebi li sam? Jel meni i tebi fesad njegova žena? Ha? Predstavlja prijetnju za mene i za tebe. Predstavlja ili predstavlja? Kao mladića, kao muškarca. Njegova čerka također, predstavlja prijetnju za mene i za tebe. Predstavlja. I koliko će momaka ili koliko će muškaraca možda zbog nje zaglaviti gdje ne treba? Zašto? Jer ti nisi vodio računa. Kad bi svaki čovjek, muškarac, poveo računa, onda bi se, znači, sve te stvari loše u društvu smanjile. Tako se rješavaju problemi. Završit ćemo sa hadisom koji bilježi Ibn Mađe. Gdje kaže Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem, la yadkhulu al-jannata, neće, kaže, ući u džennet. Madmunu khamri. Onaj, kaže, koji svakodnevno pije alkohol. Ako bi ovako mogli da kažemo. Madmun, onaj stano, stano to čini, stano to čini. Mnogi to prevode kaže onaj alkoholičar, kao čovjek koji pije 5 litara alkohola svaki dan. Jo! Koji svaki dan kuša i svaki stalo, konstantno pije. Pivo, 2, 3, pa viski, pa stalno, konstantno alkohol kod njega prisutan. O tome se radi. Nego tamo opisali, tamo kaže onaj koji mnogo pije. Ovo je riječ, ovdje koja je došla, šta? Konstantno to radi. The one. Jel tako ili je tako? Konstantno. Danas sam popio pivo na Uzubillah, sutra 3 šljivovice, prek sutra sam, ne znam, tamo, va? Konstantno to čini. Zašto takav ne može ući u džennet? Ha? Mislite da takav čovjek će se naći večeras na namazu? Doći u džamiju da klanja? Onaj koji pije svaki dan alkohol, pa makar po jedno pivo. Mislite da se dođe džemat? Mislite da će doći večeras pa reći Allahu ekber, se okupa da klanja noći namaz? Nema od toga ništa. Naprotiv, kako kaže Allah poslanik umožari, kaže alkohol je majka zla, nego takav će početi da psuje, da vrijeđa, da blučini, da krade, da se napije i tako dalje. Samo kotrlja se, kotrlja, kotrlja. Koliko bi hajda moj stav, fjeru bahri, udakom, ako ima neko da pita. Allahu